Nakon dva nova za gradski saobraćaj, jednog solo i jednog zglobnog, stigao je i novi autobus za međumesni saobraćaj, koji je treći iz kontingenta onih koji su poručeni za prošlu godinu. Stiže iz Ikarbusove fabrike u Beogradu, izrađen po najsavremenijim standardima. Napravljen je na osnovi manove šasije, manov motor i unutra i ostalo. Dakle, najsavremeniji sistemi koji danas postoje su u njemu. Možemo reći da je karoserista iz Srbije, onaj koji je radio završnu obradu, očekujemo da će dati dobre rezultate u eksploataciji. S obzirom da u pitanju međumesni autobus, on će biti stacioniran u našoj garaži u Subotici i voziće na međumesnim linijama na kojima je potrebno i prema Kanjiži, prema Somboru, prema Novom Sadu, Beogradu i naravno što je najvažnije za međumesni saobraćaj i vanlinijski prevoz, pre svega ekskurzija. Dozvolit ćete sasvim sigurno je poželjno decu voziti sa što mlađim autobusima, koji će pokazati veću pouzdanost. Sa podmlađivanjem voznog parka nastavlja se i u ovoj godini, kaže direktor Subotica Transa Aleksandar Aleksić. U planu je jedan solo gradski, kao i minibus sa 35 sedišta. Nastavljaju se i investicije, dodaje Aleksić, a najveći poduhvat je izgradnja nove benzinske pumpe, vredne 30 miliona dinara. Najveća investicija ove godine je pravljenje nove pumpe za gorivo. Ova sadašnja je napravljena 72. godine i ne ispunjava ni ekološke ni bezbedonosne zahteve. I to bi bilo to što bi ja mogao da kažem da će sigurno da se desi, za čega imamo obezbeđena sredstva. Naravno da grad pomaže i grad će ove godine nam dati 23 miliona dinara subvencija za kapitalne investicije i naravno bez pomoći grada ne bi ovo moglo ovako da funkcioniše. Ukupno je 19 autobusa kupljeno u protekle 3,5 godine, kažu nadležni, čime je nakon nekoliko godina pauze u obnavljanju voznog parka ponovo počela da se smanjuje starost vozila u Subotica Transu. Na preko 90 vozila mera bi bila 10 novih godišnje, što će međutim, kažu naši sagovornici, diktirati mogućnosti grada i javnog preduzeća.